Referendum u Republici Srpskoj će biti održan, poručuje i danas premijerka Srpske Željka Cvijanović. Referendum se može tretirati i kao jedna od aktivnosti u provođenju odluke Ustavnog suda BiH. Srpska provodi niz procedura da bi bio održan. Ne vidimo da postoji bilo kakva smetnja u organizovanju ovog mehanizma, kaže Cvijanovićeva i podsjeća da je Srpska suočena sa brojnim opstrukcijama i pritiscima. Ljudi iz raznih institucija nivou BiH kažu da su pod pritiskom, da se pitanja koja su zakonom regulisana, a govorimo sada evo recimo o spiskovima i slično, i gdje samo neko treba da postupi u skladu sa zakonom, da ljudi bivaju izloženi pritiscima, da ne treba da daju te spiskove. Ja sam nakon toga rekla da ćemo mi naći načina da imamo spiskove, zato što ono što mi ovdje radimo i provodimo je apsolutno u skladu sa Ustavom, u skladu sa zakonom. Ne postoji ni jedna aktivnost koja je provedena od strane Republičke komisije ili bilo kojeg drugog organa institucije, a da je izvan zakona, dakle, ili izvan predviđenih procedura, sve se radi onako kako treba i ništa ne može da zaustavi nešto što jeste zakonito. Centralna izborna komisija BiH smatra ministar u vladi Srpske Petar Đokić ignoriše aktivnosti pripreme za referendum koji će biti održan 25. septembra. Neverovatno je da izborna komisija Bosne i Hercegovine koja prima novac od građana Bosne i Hercegovine kojima 49% prostora te države naseljavaju građani Republike Srpske, oni bi morali pokazati daleko veću odgovornost i biti svjesni da ukoliko budu opstruisali ovaj proces, se suočavaju sa ozbiljnim posljedicama koji će narušiti naše odnose koji su u ranijem periodu bili izuzetno dobri. Načelnik opštine Srebrenica Ćamil Duraković saopštio je danas da neće formirati komisiju za provođenje referenduma o danu Republike Srpske u ovoj opštini. Smatra da je referendum u suprotnosti sa Ustavom BiH i poručuje da ga prijetnje Milorada Dodika ne plaše. Ali ja mu otvoreno govorim da ja ne želim činiti bilo šta što je u suprotnosti sa Ustavom države Bosne i Hercegovine. Samim tim on manje poštuje instituciju i, evo da kažem, i predsjednika koju zastupa i vladu Republike Srpske i možda organe Republike Srpske time što ne poštuje ustavni poredak ove zemlje. Savjet za implementaciju mira će na nivou ambasadora zemalja članica u utorak 30. augusta održati sjednicu na kojoj će raspravljati o najavljenom referendumu o danu Republike Srpske, potvrdio je visoki predstavnik u BiH Valentin Incko. Naveo je kako su detaljne pripreme u toku te da su mišljenja u vezi sa referendumom još uvijek podijeljena. Podsjećamo, sastanak upravnog odbora PIK-a trebao je biti održan 23. augusta, ali je sjednica odgođena zbog dodatnih konsultacija.